Tržišta su postala turbulentna, konkurencija sve jača, a borba za nove klijente veća. Postojeći su redimenzionirani ili su nestali, a njihovo ponašanje se konstantno mijenja, pa su tako u najvećem broju slučajeva klijenti zahtjevniji, informisaniji i obazriviji. Sve ovo utiče na mnoge organizacije koje teže da njeguju dobre odnose sa svojim klijentima, a ujedno predstavlja i izazov za zaposlene koji su zaduženi za prodaju i plasman proizvoda i usluga, kao i za zadržavanje i postizanje što bolje pozicije na sve zahtjevnijem tržištu. Ukoliko se bavite prodajom i želite da usavršite svoje vještine iz te oblasti, onda je priča koja slijedi idealna za vas. Naime, Zanatsko-preduzetnička komora Crne Gore, koja je osnovana 2007. godine, organizuje napetu, motivacionu, inspirativnu i situacionu obuku iz prodaje, namijenjenu vlasnicima preduzeća, direktorima prodaje, komercijalistima i saradnicima u prodaji. Sama obuka se sastoji iz nekih desetak modula koji obuhvataju strukturu i vještine prodaje, koji obuhvataju pitanja, kako se postavljaju, kako bi klijentima što bolje prezentirali i saznali šta oni tačno hoće, šta im treba, kakve su potrebe. Pa onda tu ima puno, da kažemo, nekih finih mehanizama i vještina i tehnika da se klijentima ne na psihologiju ili psihološki da ih se obmane, nego izmanipuliše, nego da im se zbilja izađe u susret i ispuni ono što je njihovo očekivanje. Obuka koju organizuje Zanatsko-preduzetnička komora Crne Gore namijenjena je samo ljudima koji se bave prodajom i koji u tom poslu imaju dovoljno praktičnog iskustva. Ovaj tip obuke je namijenjen ljudima sa iskustvom. Znači, veoma je bitno da imaju iskustvo neku prodaji i oni će na samom treningu koji traje jedan čitav cjelodnevni trening saznati kako da uđu u razgovor sa klijentima, sa potrošačima ili sa B2B kupcima, kako da prezentiraju svoju ponudu, kako da saznaju šta konkretno na najlakši mogući način jednom potrošaču ili partneru treba. Ukoliko budete učestvovali u obuci koja će vam pomoći da usavršite svoje prodajne vještine, imaćete priliku i da čujete veliki broj korisnih savjeta. Jedan od njih koji je Boris želio da podijeli sa gledaocima emisije 5 do 5 jeste i kako da telefonom dobijete direktora neke kompanije, a da vaš poziv njemu nije najavljen. Velike firme imaju svoje centrale i to sad isto treba dobra prezentacija i malo vježbe, ali kada se pozove bilo koji broj, dobit ćete neko odjeljenje, neko će se javiti i onda kažete, upa, kako to, ja sam zvao zapravo direktora ili sam zvao, ne znam, službu tu i tu, pa možete li me prebaciti, tako da to obično funkcioniše, ljudi su ljubazni i hoće da učine. Dopala vam se ova priča i željeli biste da budete dio obuke iz prodaje? Onda čujte i koliko će vas to koštati. Ove obuke koštaju oko 200-300 eura, međutim naša misija nije profitna i mi smo bukvalno radili po principu pokrića troškova, tako da od 85 eura kog je maksimum mogu da učestvuju do pet predstavnika iz iste firme, a ako je više od pet prodavaca zainteresovano iz iste firme, onda nudimo takozvane in-house treninge koji su dvodnevni i koji se organizuju direktno u kući preduzeća. Oni koštaju malo više, 900 eura, ali oni obuhvataju sasvim drugačiji individualni paket, traju mnogo duže. Obuka iz prodaje organizovat će se svake subote, počevo od 13. februara. Na jednom mjestu okupit će se veliki broj poslovnih ljudi iz oblasti prodaje koji će razmijeniti iskustva i od predavača naučiti više o načinima unapređenja njihovih prodajnih vještina. Ukoliko je vaš posao vezan za prodaju i želite da u njoj ostvarite još bolje rezultate, onda vam toplo preporučujemo i da se prijavite za ovu obuku.